I ove godine opština Stara Pazova pomaže mlade talente u oblasti umjetnosti, kulture i obrazovanja. Za jednokratnu novčanu pomoć mladim talentima u oblasti obrazovanja i oblasti kulture i umjetnosti opština je ove godine opredelila 2,5 miliona dinara. Da vas podsjetimo, prošle godine je bilo 2 miliona dinara, pa smo se opredelili ove godine da povećamo tu sumu na 2,5 miliona, jer opština smatra da je to budućnost naše opštine, ulaganje u studente i koji će danas sutra biti značajni faktori razvoja naše opštine. Do 24. februara traje javni poziv za podnošenje zahtjeva za pomoć mladim talentima u oblasti kulture i umjetnosti. Pravo na dodjelu pomoći imaju studenti starosti do 26 godina sa prosječnom ocjenom od najmanje 9, ili diplomom najbolji student univerziteta ili najbolji student univerziteta umjetnosti, kao i nagrade sa priznatih takmičenja u zemlji i inostranstvu. U toku je javni poziv za jednokratnu novčanu pomoć mladim talentima u oblasti obrazovanja. Imaju pravo svi studenti da konkurišu osnovnih akademskih studija, studija drugog i trećeg stepena koji u prethodnim godinama studija imaju prosječnu ocjenu najmanje 9. Prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova najmanje 2 godine i da su u školskoj 2016. i 2017. godini upisani kao redovni studenti. Za oba javna poziva kandidati treba da dostave popunjen obrazac prijave koji mogu da dobiju na infopultu u zgradi opštine ili da skinu sa opštinskog sajta, zatim fotokopije lične karte, indeksa i tekućeg računa i potvrdu o prosječnoj oceni. Šolaja kaže da interesovanja ima.